Za isplatu jednokratnih naknada majkama porodiljama koje su bebe na svijet donijele u periodu od 1. aprila prošle do 1. aprila ove godine, osigurana su isplaćena sredstva od 1.702.000 konvertibilnih maraka. Obrađena su 1.702 zahtjeva, a rok za podnošenje takvih zahtjeva ističe uskoro. Stoga iz resornog ministarstva pozivaju majke porodilje da na vrijeme dostave zahtjeve kako bi im naknada bila isplaćena. Ono što je bitno da napomenem još jeste da za ovaj period rok za prijavu je do 15. augusta ove godine. Bilo je određenih problema prilikom realizacije ovog programa, ali se, kako tvrde u vladi, trude riješiti sve probleme kako porodilje ne bi bile oštećene. Zaista smo sve te informacije prikupljali i radili da ih čim prije otklonimo i tada smo najavljivali i ukazivali samim centrima za socijalni rad da je potrebno da se adekvatno uključe kako ne bismo došli u situaciju da neki gradovi i opštine, odnosno građani sa područja tih gradova i opština budu u nepovoljnijem položaju, odnosno ne budu u prilici da koriste to pravo. Također je počela isplata mjesečnih naknada za porodilje, što obuhvata one majke koji su se porodile u periodu od 1. aprila ove godine. Do sada je obrađeno 260 zahtjeva za isplatu ove vrste naknade. Od toga je 83 majke koje su u radnom odnosu, odnosno i vrši mi se isplata razlike između utvrđenog iznosa plate i predviđene naknade, i 177 nezaposlenih majki. Ukupan iznos do sad isplaćenih sredstava je preko 700.000 konvertibilnih maraka. Dakle, ovo se odnosi na kvartal, odnosno na 3 mjeseca. Period godišnjih odmora tokom jula i augusta donosi određene poteškoće za obradu ovih zahtjeva, ali se Muhamed Begović nada da će taj posao već od sljedećeg mjeseca biti brži. U narednom periodu bit će prezentovan kvartalni izvještaj o zahtjevima i isplatama za majke porodilje.